Danas smo dobili nagradu za najbolji odnos cijena kvalitet u klasi, znači Suzuki Vitara. To je novi model koji nadamo se da će da bude dosta tražen za ovaj naredni period koji predstoji. Pa radi se o potpuno novom modelu koji je izašao nepunu godinu dana. Prednost mu je što je znači izuzetno ekonomičan motor sa malom potrošnjom. Uglavnom se baziramo na to da mu je gradska neka potrošnja 7,2-7,3 litara ili prosječna potrošnja oko 5,2-5,3 litara. Imamo ih u ponudi u nekoliko paketa opreme, ali smo se bazirali na početni paket opreme koji nam starta od cijene od 13.900 eura. Inače je bila od 13.900, ali sajamska cijena nam je 13.400 eura. Tako da pozivam sve zainteresovane da dođu još ove nekoliko dana i da pogledaju izložene modele. Pored Vitara imamo još u ponudi i S-Crossa, isto je benzinski agregat od 1,6 litara, koji nam je sad po akcijskoj cijeni od 11.500. Pa imam ugovore sa svim bankama, ko se odluči za kupovinu putem leasinga, imamo saradnju sa S-leasingom, Hippo-leasingom, Porsche-leasingom, sa subovoljne kamatne stope, spuštili su ih na 7%, tako da u svakom slučaju dogovor postoji, uslovi leasinga su, mislim, zadovoljavajući, tako da, eto, ko se odluči za taj vid kupovine, ne bi trebalo da bude nikakvih problema.